U Šabačkoj opštoj bolnici dr. Lazak Lazarević hospitalizovano je 128 pacijenata u crvenoj zoni, dok se 132 ne-COVID pacijenta nalazi na lečenju u zelenoj zoni. U respiratornoj jedinici nalazi se 10 pacijenata, od kojih je 5 intubirano. Situacija u vezi sa trenutnom epidemiološkom situacijom u gerontološkom centru je stabilna. Ponovo je uspostavljeno pripremanje i deljenje obroka u kuhinji centra. Smanjen je broj zdravstvenih radnika koji su iz zdravstvenog sistema grada pomagali osoblju. U posljednja dva dana jedan pozitivan korisnik je preminuo. Trenutno su dva lekara i 5 sestara još uvek angažovani kako bi zdravstvena zaštita i nega bili na maksimalnom nivou. Posle pauze zbog dezinfekcije prostora danas je nastavljena masovna imunizacija protiv koronavirusa u sali ekonomske škole Stana Milanović. U posljednja 24 sata u COVID ambulanti Šabačkog doma zdravlja obavljeno je 250 pregleda. U ime gradskog štaba za vanredne situacije poziv je svim sugrađanima da se prijave i iskoriste pravo da budu vakcinisani u narednim danima. Zainteresovani se mogu prijaviti preko portala e-uprave ili pozivom na broj 0800 223 354.